Na području opštine Prnjavor trenutno ima 47 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom, a pod zdravstvenim nadzorom je 71 lice. Situacija je pod kontrolom, poručuje načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš, koji je i komandant štaba za vanredne situacije. Mi smo danas se sastali i sa ciljem da potvrdimo one mjere koje je donio Republički štab za vanredne situacije. Oni su juče jednim dijelom pooštrili mjere koje su javnosti već i poznate i dali lokalnim zajednicama mogućnost da možemo donijeti samo restriktivnije mjere u nekim segmentima ukoliko smatramo da su važne. Ne možemo donijeti blaže mjere od onih koje je donio Republički štab, ali mi cijenimo da je trenutno situacija u Prnjavoru mnogo bolja nego što je u nekim drugim lokalnim zajednicama, kao što je i Banja Luka, koja je možda i bila najvećim dijelom reper Republičkom štabu, i smatramo da nema potrebe da se donose bilo kakve restriktivnije mjere. Prema zaključku Republičkog štaba za vanredne situacije, svaka opština vrši svoje procjene o stanju u školama. U zavisnosti od situacije i od škole do škole zavisit će da li će određena škola preći na online nastavu. Tomaš poručuje da na području Prnjavora odvijanje nastave se nastavlja kao i do sada. Nema u Prnjavoru izraženih slučajeva i trenda povećanja broja zaraženih i zato kažem, nijedna mjera neće biti restriktivnija od one koje je donio Republički štab. Čak mi smatramo da u pojedinim segmentima su, kad govorimo o području opštine Prnjavor, i mjere koje je donio Republički štab u pojedinim segmentima preoštre. Sa sjednice štaba u Prnjavoru preporučeno je svim građanima da po principu lične odgovornosti poštuju mjere koje su na snazi, kako bi se što prije suzbilo širenje koronavirusom i spriječio veći broj zaraženih lica.